Pratimo ovoga jutra u centralnom programu su Hafizi Hamza Lavić i Burhan Šaban, Mirza Ganić, Rijad Čelinka i Faris Hrnić. Kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tužijeći, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje svete riječi. Ej Allahu, pogledaj me, dno duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi. Ej Allahu, ej radosti, nada svima radostima, ja iskusi sve ljubavi, ali ko tvoje ne imam. Ti mene moj ostaviti, tako ti velikog subhana, ja ću tebi to učinit, griješan al džana odana. Ej Allahu, pogledaj. Uskoro će uslijediti tradicionalni vaz prvog imama Gazi Husrevbegove džamije i direktora Gazi Husrevbegove medrese u Sarajevu, Hafiza Mensur Efendije Malkića. Hafiz Mensur Malkić džematu će se obratiti sa posebne lokacije u džamiji, sa čursa ili govornice. Ovaj istaknuti dio u džamiji je u sklopu unutrašnjosti džamije sa kojeg imam obično drži vaz ili uči Kur'an neposredno prije ili poslije nekog namaza. U odnosu na mihrab, centralnu lokaciju svake džamije, čurs ili govornica nalazi se na lijevoj strani od mihraba. Allah